Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik za 23. decembar. Najpre pogledajmo vesti dana. Danas u Dnevniku o pozivu Ministarstva odbrane za dobrovoljno služenje vojnog roka pod oružjem u 2022. godini. U dobrovoljnoj akciji davanja krvi prikupljeno 95 jedinica dragocene tečnosti. Međunarodni festival dokumentarnog filma Dokument 2021. od 22. do 24. decembra u Vranju. Ulaz na projekcije je besplatan. Sutra jutro hladno i mrazovito, tokom dana delimično oblačno sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura minus 6, najviša dnevna 3 stepena. Vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vama na usluzi Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. U Pčinskom okrugu beleži se znatno smanjen broj novozaraženih virusom COVID-19, izjavila je za našu televiziju epidemiološkinja Zavoda za javno zdravlje u Vranju, doktorka Biljana Popović. Na teritoriji okruga, zaključno sa jučerašnjim danom, registrovano je 17 novoobolelih od COVID-19, od toga 16 iz Vranja i jedno dete školskog uzrasta iz Bujanovca. Trenutna epidemiološka situacija na teritoriji Pčinskog okruga i samog grada Vranja, možemo da kažemo da trenutno imamo jednu izuzetno povoljnu epidemiološku situaciju, jer se beleži znatno smanjen broj novoregistrovanih pozitivnih osoba. Konkretno, na teritoriji okruga tokom jučerašnjeg dana zabeleženo je samo 17 novih registrovanih lica, a ono što je na našu žalost, 16 osoba je registrovano na teritoriji grada Vranja i jedna osoba sa teritorije opštine Bujanovac. Kada je u pitanju uzrasna struktura i ono što je za nas jako bitno, što pratimo pogotovo od septembra meseca, a to je obolevanje dece školskog uzrasta i zapravo tokom jučerašnjeg dana registrovana su dva deteta školskog uzrasta, jedno u Vranju, jedno na teritoriji opštine Bujanovac, mada u svim ostalim opštinama se ne registruju deca školskog uzrasta obolela od COVID-19, što ipak govori o jednoj stabilnoj epidemiološkoj situaciji koja potvrđuje da imamo i te kako smanjeno širenje virusa na teritoriji okruga. Pored niskih temperatura koje pogoduju virusu, primjenom epidemioloških mera smanjuje se broj novoobolelih sugrađana. Hladno vreme, niske temperature pogoduju svim respiratornim infekcijama, znači ne samo COVID-19 virusnoj infekciji. Međutim, virus jeste, nalazi se u cirkulaciji, mi jeste, boravimo u zatvorenom prostoru, međutim, primjena svih ovih protivepidemijskih mera je doprinela, bar do negde, da mi sada u ovom vremenskom periodu imamo znatni pad, to jest završetak ovog tajna sa COVID-19 virusne infekcije. Ono što je jako bitno za naše sugrađane da ispoštujemo sada sve ovo što imamo, znači što je postignuto primjenom protivepidemijskih mera, a i samom prirodom virusa, znači da on ima svoje uzlaznu putanju i da ima padove, da sve to iskoristimo na najbolji mogući način. Jer ovako dobru epidemiološku situaciju i sliku možemo i tekako brzo da pokvarimo tokom novogodišnjih praznika ako ne poštujemo protivepidemijske mere.
Doktorka Popović je i ovog puta apelovala na sugrađane da se vakcinišu, makar i prvom dozom do 31. decembra. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 146 pregleda, 71 prvi. Također urađena su 3 PCR testa i 70 antigenskih testova. Od toga je 12 pozitivno na koronavirus. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 28 pacijenata, dok je na kiseoniku 19 osoba. Na bolničko lečenje primljen je jedan pacijent, a otpušteno njih 8. U COVID ambulanti za decu ukupan broj pregleda je 45. Antigenski je testirano 25 dece, a rezultati su pokazali da je od tog broja pozitivno jedno i to školskog uzrasta. A u osnovnoj školi Predrag Deveđić u Vranjskoj banji nema zaraženih virusom korona, kako među učenicima, tako i među zaposlenima. Epidemiološke mere se poštuju, a đaci posebno ističu da su zadovoljni što nastavu pohađaju u školi. Borba sa virusom korona traje skoro 2 godine. U tom periodu učenici su većinu školovanja bili na online nastavi, ali zbog poboljšanja epidemiološke situacije nastava se odvija neposredno. Đaci osnovne škole Predrag Deveđić u Vranjskoj banji ističu da im je ovaj vid nastave mnogo lakši, ali da je neka teško raditi pod maskom. Sada kada je malo se poboljšala situacija, sada smo došli ponovo, se vratili u školskim klupama i sada je veoma lakše, ali s tim što nosimo maske malo je otežano da čujemo šta tačno nastavnik kaže, ali uglavnom ako nešto ne razumemo ili nešto slobodno pitamo nastavnika, nastavnik je uvek tu da nam ponovi i opet objasni tu lekciju koju nismo razumeli. Svakako je nastava koju održavamo u školi mnogo bolja za nas učenike, jer nastavnici nam bolje objašnjavaju lekcije i možemo mnogo lakše da shvatimo te lekcije, jer su nam one svakako bitne za nastavak školovanja, ali, na primjer, bilo nam je lako i na online nastavi jer su nastavnici stvarno slali sve materijale potrebne nama koji su nam bili potrebni za sve lekcije i bili su veoma angažovani. Mislim da je mnogo bolje uživo nastava nego online, jer možemo lakše da shvatimo šta nastavnik govori i lekcije. I mislim da je svakako bolje od online nastave, jer tada nam je bilo zaista teško da učimo i da pišemo i sve, imali smo mnogo obaveza. Nastavnica likovne kulture u ovoj obrazovnoj ustanovi, Slađana Arizanović, naglasila je da su u školi sprovode sve mere u cilju zaštite od virusa korona i da trenutno nema zaraženih COVID-19. Trenutno nemamo zaraženih učenika u školi. Ponosni smo na to, dobili smo i pohvale i za održavanje higijene u školi i za čitav taj proces u borbi protiv COVID-a. Mislim da su se i ona kao i mi vrlo brzo privikla, jer smo imali čas online, čas smo imali direktnu nastavu ovde u školi i sada učenici dobijaju materijale i preko Google učionice, jer su već neki nastavnici navikli da lekcija koja da bude prosleđena i tamo, da učenici mogu i u popodnevnim časovima, znači kada su kući, da pregledaju taj materijal ako nešto su propustili na času. Mislim da su se vrlo brzo navikli, nama se činilo da će biti nama možda teško, ali uspeli smo i naravno nastavljaju se i obuke i seminari, oplemenjujemo svoje znanje što vremeno i sa kompjuterima i sa Google učionicama i sa elektronskim udžbenicima. Zajedno s učenicima učimo, u situaciji smo da zajedno učimo. Deca su se već navikla na ovu situaciju i poštuju sve mere tokom nastave, zaključila je Arizanović. U Omladinskom kulturnom centru održana je posljednja akcija dobrovoljnog davanja krvi u ovoj godini. U akciji je prikupljeno 95 jedinica dragocene tečnosti. U Omladinskom kulturnom centru održana je akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta i Zavoda za transfuziju krvi iz Niša, a Vranjanci su i ovog puta pokazali humanost na delu. Iz humanih i svojih zdravstvenih razloga. Barem ja tako smatram da treba biti humana i voditi račun na svom zdravlju. Iz humanih razloga prvenstveno. Čisto humano. Zato što osjećam da nekome treba krv, tako da to je to. Pa znate kako, želim na primjer na nekog deci da pomognem ili nešto, čuo sam da treba krv.
Prema rečima doktora Petra Stojanovića iz Zavoda za transfuziju krvi u Nišu, odaziv građana je odličan, a akcija je protekla uz poštovanje epidemioloških mera. Trenutno što se tiče ove akcije, odaziv je veoma dobar. Skoro 50 davaoca se odazvalo, evo već skoro polovina vremena trajanja akcije. Očekujemo naravno više davaoca do kraja akcije, nekih 80. Gledamo da što manje ljudi bude u prostoriji, svi ljudi imaju, da imaju zaštitne maske i da se drži ta neka propisana distanca fizička. Trenutno je u našem zavodu za transfuziju krvi stanje stabilno, ali se apeluje da naravno što češće i što više ljudi se odaziva na nekim budućim akcijama koje budemo organizovali. Sljedeća akcija dobrovoljnog davanja krvi biće organizovana 13. januara sljedeće godine. Ministarstvo odbrane poziva sve zainteresovane kandidate za dobrovoljno služenje vojnog roka pod oružjem u 2022. godini da podnesu svoje prijave. Pravo da 6 mjeseci budu deo stroja Vojske Srbije imaju svi zdravstveno sposobni državljani naše zemlje koji u 2022. godini navršavaju od 19 do 30 godina, a koji nisu prethodno odslužili vojni rok sa oružjem. O načinu prijavljivanja i služenju vojnog roka govorio je u emisiji u centru pažnje načelnik Centra Ministarstva odbrane Vranje, potpukovnik Igor Milanović. Poziv je raspisan sad 1. decembra i to važi za prijavljivanje kandidata koji žele da dobrovoljno služe vojni rok u 2022. godini. Znači, mi imamo 4 uputne partije za vojnike. Šta znači uputna partija? Znači, to su mjeseci kada upućujemo lice na služenje vojnog roka. Znači, to je mart, jun, septembar i decembar. Znači, obično se decembar raspisuje taj konkurs i on važi cele godine. Znači, važi cele godine tako da kandidati koji god žele i kad žele mogu da se prijave. Normalno, postoje određeni uslovi, to su u konkursu definisani, od onih uslova da je kandidat državljanin Republike Srbije, starosna granica je da je u 2022. godini navršava od 19 do 30 godina, znači pre 19 ne može, posle 30 također ne može, i da zadovolje naše zdravstvene kriterijume, deo bezbednosnih kriterijuma, to jest da nisu pokretane da kažem neke prijave za teža dela i za lica koje žele u neke specijalnosti, da kažem, koje su malo ozbiljnije, za njih se radi i dodatna neka bezbednosna provera. Da li je ovaj poziv otvoren i za muškarci i za žene? Znamo da su žene prisutne u vojsci kao ne samo na akademiji, već i ovako kao profesionalni vojnici. Znači da, znači konkurs važi i za muškarce i za devojke, za žene. Kažem, nema procentualno da se kaže toliko mora žena, toliko muškaraca. Svi koji se prijave, koji ispunite ove norme koje zahtevamo, mogu biti upućeni na dobrovoljno služenje vojnog roka. Oko načina prijavljivanja, možda pošto je to neki prvi korak koji... Znamo da može i kod vas u centru. Da, znači ranije do sada uvijek bilo, može i nadalje, znači u prostorijama Centra Ministarstva odbrane u Vranju. Znači kod nas mi smo konkretno u Vranju u zgradi gradske uprave, ali u svim opštinama na teritoriji Pčinjskog upravnog okruga mi imamo svoje kancelarije i može se tamo lično prijaviti. Pored toga, od sada je prijavljivanje moguće i putem odlaskom na šalter u svim skoro 1500 šaltera Pošte Srbije, a postoji aplikacija, znači dobrovoljac na e-uprave portalu, tako da je može i tamo da se izvrši prijava. Ukoliko treba neka dodatna objašnjenja, normalno najbolji je lični kontakt u Ministarstvu odbrane, to je u prostorijama Centra Ministarstva odbrane. Što tiče plata, znači Ministarstvo odbrane je i ranije za vojnike na dobrovoljnom služenju vojnog roka izdvajalo neka sredstva kao, da kažem, neki vrstu džeparca plate. To je bilo negde od 13 do 25 hiljada na mjesečnom nivou, od kako je prolaze mjeseci taj nivo novčana sredstva rastu. I to je otprilike na godišnjem, za 6 mjeseci koliko oni provode u služenju vojnog roka, negde oko 108 hiljada je izašlo, do 125, zavisi i od čina. Sada je to promenjeno, znači sada vojnik prima negde oko 34 hiljada i 700 dinara, razvodnici, znači koji dobiju čin u vojsci, negde oko 36,5 hiljada, a desetari 38 hiljada. Ono što je možda, i to je negde porast, negde ukupno, znači negde oko 208 hiljada
prime minimalno. Dok služe vojni rok, znači svaki mesec dobijaju i otprilike to je negde oko 66% povećanja, što nije malo. Ono gde je najveće povećanje, to je za lica koje se odluče za kurs za rezervne oficire. Tu mogu konkurisati lica koji imaju završene osnovne akademske studije ili osnovne strukovne studije i oni se upućuju na kurs za rezervne oficire. Ranije su njihova primanja bila nekde oko 15.800 mesečno, sada i oni primaju 38.000 mesečno. Tako da je to povećanje od 140%, što nije malo gledajući i plate, da kažem, koje su ovo. S obzirom da im je sve obezbeđeno, i hrana, i smeštaj, normalna uniforma, zdravstveno zbrinjavanje, znači nemaju neke troškove da bi imali sad neke veće izdatke i tako. Grad Vranje potpisao je deklaraciju o zaštiti pčela koju je inicirao Savez pčelarskih organizacija Srbije, SPOS. Osnovni cilj deklaracije jeste postepeno ukidanje tretiranja komaraca sredstvima otrovnim za pčele. Također, jedan od ciljeva je i bolja koordinacija aktivnosti lokalnih samouprava na razvoju poljoprivrede radi pravilne upotrebe pesticida na poljima, kako ne bi dolazilo do trovanja pčela, navode u Savezu pčelarskih organizacija Srbije. Deklaracija o zaštiti pčela zajedno jednički je dokument SPOS-a, NALED-a i USAID-a. A da je u vreme korone i u zimskom periodu povećana potražnja meda i pčelinjih proizvoda, rekao je gostujući u programu televizije Vranjska Plus predsjednik Društva pčelara Matice iz Vranja Čedomir Mladenović. On je istakao da med treba uvrstiti u ishranu svakodnevno, a ne samo kada smo prehlađeni. Med i pčelinji proizvode su jako dobri i bitni za organizam. Što ih više upotrebljavamo, sve jači imunitet i onda lakše će da se izborimo s ove nedaće, pogotovo sad u vreme ove pandemije korone je potražnja za pčelinji proizvodi jako povećana. Ljudi traže med, propolis, polen, prave određene mešavine i na taj način se spašavaju. Kako to med i pčelinji proizvodi utiču na poboljšanje imuniteta? Pa zbog toga što u medu ima sve što je potrebno jednom ljudskom organizmu, znači sve od raznih vitamina, aminokiseline i sve drugo. Kažem, uopšte, čovjek može uopšte na med samo da opstaje. Znači sve što je potrebno organizmu ima u medu, u pčelinjom medu. Koji pčelinji proizvod je možda najzdraviji? Koji se preporučuje? Neki kažu propolis, neki kažu matični mleč. Pa u principu ljudi najviše konzumiraju med i med treba da se konzumira na razne načine, ne samo na kašicu, može u čajevi, u mleko ili na hlebu. Med treba koristiti u čaju i to čaj da ne bude pregrejen, nego tek kad može čaj... To sam htjela da vas pitam, kažu da ne treba u vreo čaj da stavio, to tačno? Tako je, jer on će da uništi onaj vreo čaj, uništi to znamo i limun, ako ih cedimo u vrući čaj, on gubi onaj svoj C vitamin. Znači, med treba koristiti i ja uvek kažem da ljudi izbjegavaju, kaže, med se ušićeri. Med se ne ušićeri, med kristališe. To mu je prirodno svojstvo da med kristališe. I treba stvarati naviku da ljudi koristi i kristalisani med. Evo zbog čega. Ovaj tečni med kada se stavi u usta, on brzo nam pobegne niz grlo tako da ode u želičnu kiselinu gde gubi neka svojstva. Dok kristalisani med duže ostaje u usta i naše žlezde ga odmah tu ispod jezik prihvataju odmah u krotak. To je kao da primamo neku glukozu, recimo, ovu veštačku i tako. Znači, mešavina meda sa propolisom, sa polenom je jako zdravo. To je, da ne kažem, neka bomba kad se napravi za organizam. U polenu ima razne belančevine koje su također potrebne u organizmu. Propolis ti je prirodni antibiotik. Znači, sve u svemu pčelinji proizvodi treba koristiti posebno sad u zimsko vreme i posebno u ovo doba korone. Je li povećana potražnja sad u zimskom periodu? Jeste, baš je povećana potražnja, sad ljudi traže. Jeste da je malo skočila cena meda. Pa med se kreće negde oko 1000 dinara. Kažem, neko možda da i za 900, za 1000. Ide ovaj livatski, šumski, ide do 1200. Ja kažem, med treba koristiti kao hranu, da nam ga ne treba kao lek. Ne vredi ljudi kad dobiju grip ili kad se nešto razbole, onda traže pčelinje proizvode. Pčelinje proizvode treba koristiti dok smo zdravi, da nam jača imunitet i da ne dođemo do obolevanja.
pozorištu Bora Stanković u Vranju svečano je otvoren 17. Međunarodni festival dokumentarnog filma Dokument 2021. filmskim ostvarenjem Plava granica u režiji Ivana Milosavljevića i koprodukciji Srbije i Slovenije. Festival se održava pod pokroviteljstvom grada Vranja, a u organizaciji udruženja Dokument 06 i pozorišta Bora Stanković od 22. do 24. decembra. Međunarodni festival dokumentarnog filma Dokument 2021 u Vranjskom teatru zvanično je otvorila gradska većnica za kulturu i turizam Izabela Savić, rekavši da je dokument trajanjem i kvalitetom pokazao da negujemo prave vrednosti, kao i da ima publiku posebnog senzibiliteta. Dokumentarni film kao deo sedme umetnosti širi svoju misiju koja se ogleda u verodostojnom prikazivanju stvarnosti, aktuelnih tema, važnih zbivanja, ljudi i predela. Istovremeno predstavlja i istorijsko svedočanstvo jer se zasniva na činjenicama. I ove godine publiku Vranja biće u prilici da pogleda 10 najnovijih ostvarenja, najnovijih filmova iz 5 zemalja koji su na brojnim festivalima u zemlji i inostranstvu nagrađeni vrednim priznanjima. Sve su to razlozi da grad i u buduće podržava organizaciju i održavanje ovog festivala. U tri festivalska dana biće prikazano 10 filmskih ostvarenja iz 5 zemalja. Reč je o dokumentarnim filmovima novije produkcije koji se bave aktuelnim temama, zanimljivim ljudima, dešavanjima i predelima. Dokument 2021 počeo je filmskim ostvarenjem Plava granica u režiji Ivana Milosavljevića i koprodukciji Srbije i Slovenije. Po rečima organizatora i osnivača ove manifestacije Slađana Stojanovića, tokom festivala biće prisutni gosti, autori i akteri nekih od filmova koji će kroz razgovor sa publikom približiti svoj rad i misiju dokumentarnog filma. Publika u Vranju prošle godine imala priliku da vidi najnovija dokumentarna ostvarenja iz regiona zbog dobro poznate situacije, dakle mi smo odlučili da ovog puta, znači na isti dan, tačno nakon dve godine održimo festival dokumentarnog filma i pokušat ćemo da se vranjskoj publici odužimo time što smo izabrali 10 filmova iz 5 zemalja, imamo jednu srpsko-slovenačku koprodukciju. Filmovi su novi, filmovi su aktuelni, nagrađivani na mnogim festivalima širom sveta, tako da eto vranjska publika može da vidi u isto vreme ono što vidi publika u svetu i taj festival traje 3 dana, dakle za ta 3 dana imaće prilike da upoznaju nove zanimljive ljude, nove zanimljive događaje, nove zanimljive predele i verujem da će uživati. Na samom otvaranju festivala publici su se predstavili i autori i neki od aktera filmova. Gradimir Nikolić, Milena Jagodić, Ljutica Bogdan, Žikica Jovanović, Vojkan Aranđelović i Nebojša Ilić-Ilke. Mi smo došli na ideju da napravimo film, jer znamo da Instagram, Facebook, da idu stalno objave hrane, lepih stvari. Dečko je običan dečak, znači, koji zna da kuva i to vrlo dobro radi. Da bi pokazao svoj talenat, snimao sam ga u jednom danu da prikaže šta je sve potrebno samo za taj jedan snimak, za jednu fotografiju da predstavi društvenim mrežama. Pored toga što se ja bavim nekom drugom profesijom, ja sam i radim u banci, ali pored toga što kuva malo nam je to dalo inspiraciju da snimimo i nemi dokumentarni film. Tako da je to film koji ništa ne priča, a mnogo kaže. Pokajnik u pokušaju, to je da kažem jedan dokumentarni film, pre svega o crkvi Svetog Prokopija iz Prokuplja. Film je sniman sa tom idejom da prikaže tu crkvu koja je inače druga po starini Srpska pravoslavna crkva u Srbiji i pored toga mi smo želeli da ispričamo priču na jedan malo drugačiji način, tako da je to u stvari i priča o jednom čoveku koji je skrenuo i išao pogrešnim putem, a svoj spas je pronašao u veri. To je pre svega dokumentarno-turistički film i uvijek sam se pitao godinama šta to bajkere iz Splita, Trogira, Sarajeva, Mostara navodi da u Vlasotincu ostanu i da čak i noće i prave neku žurku uveče, kupuju poklone, poklanjaju deci i apsolutno je to šarm i gostoprimstvo koje male sredine nude u odnosu na velike turističke
centre. Projekcije počinju od 18 sati, a ulaz je besplatan za sve zainteresovane posetioce festivala. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Hladnim danima se bliži kraj, a za vikend meteorolozi predviđaju prolećne temperature. Preciznije informacije o vremenskim prilikama saznaćete u prilogu koji sledi. Kraj radne nedelje donosi nam toplije vreme. Očekuje se hladno jutro, ali tokom dana delimično oblačno sa porastom temperature. U nekim mestima Srbije ona će dostići 12 stepeni. Evo vremenske prognoze za petak. U petak u Vranju jutro hladno sa mrazem, tokom dana delimično oblačno sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura -6, najviša dnevna 3 stepena. Do porasta temperature doći će i u mestima Pčinjskog okruga. Kraj radne nedelje obeležit će hladno jutro sa maglom i mrazem, dok se tokom dana očekuje delimično oblačno i suvo vreme. Temperatura u intervalu od -6 do 4 stepena. Temperatura do 3 stepena tokom sutrašnjeg dana biće u Bujanovcu, Vranju, Vranjskoj banji, Vladičinom Hanu, Surdulici kao i u Trgovištu, dok će za stepen toplije biti u Preševu i u Bosilegradu i temperatura će se kretati do 4 stepena. U svim krajevima naše zemlje jutro sa mrazem, mestimično maglom ili niskom oblačnošću. Tokom dana umereno oblačno i još toplije. Veter umeren i jak, južni i jugozapadni. Najniža temperatura u većem delu od -2 do 2, na istoku i jugoistoku do -7, a najviše od 5 na jugoistoku do 12 stepeni na zapadu Srbije. Tokom sutrašnjeg dana u glavnom gradu toplo sa najvišom dnevnom temperaturom do 13 stepeni, isto toliko bit će i u Novom Sadu, za koji stepen niže bit će u Nišu i temperatura će se kretati do 10 stepeni, dok će u Kragujevcu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 8 stepeni. Vremenske prilike neće pogodovati osobama sa kardiovaskularnim i psihičkim tegobama. Kod meteoropata su mogući nervoza i glavobolja. Preporučuje se slojevito odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim hodom temperature vazduha. Za kraj vremenske prognoze pogledajte kadrove našeg grada obasjenim decembarskim suncem. Za dane vikenda očekuje se još toplije vreme. Meteorolozi su za subotu najavili suvo vreme, dok se u nedelju očekuje slaba kiša. Pratili ste vremensku prognozu. Do sledećeg viđenja. Prijetno! Za kraj dnevnika podsjetimo se vesti dana. Danas u dnevniku o pozivu Ministarstva odbrane za dobrovoljno služenje vojnog roka pod oružjem u 2022. godini. U dobrovoljnoj akciji davanja krvi prikupljeno 95 jedinica dragocene tečnosti. Međunarodni festival dokumentarnog filma Dokument 2021. od 22. do 24. decembra u Vranju. Ulazna projekcija je besplatan. Sutra jutro hladno i mrazovito, tokom dana delimično oblačno sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura -6, najviša dnevna 3 stepena. Poštovani gledalci, ovim završavamo dnevnik. U ime ekipe koja je realizovala program, zahvaljujem vam se na pažnji i poverenju. Prijatno!